Otvoreni bazen na škveru, barem su tako obećali finansijeri, izvođači radova i svi uključeni u izgradnju, bit će završen ovoga ljeta. Investiciju je realizovala Direkcija za javne radove, a radovi su započeti krajem 2009. godine. Planirano je da se sve okonča u 2010. godini, međutim zbog promjene projekta i nedostatka sredstava iz budžeta radovi su prolongirani. Prvi čovjek države smatra da najnovije najave rebalansa budžeta neće uticati na završetak izgradnje bazena. Pa neće se znači za ovaj objekat, vidite, da se 15. juna objekat stavlja u funkciju. Ja sam imao zadovoljstvo da prisustujem promociji glavnog projekta. Moram reći da je ovo prevazišlo sva očekivanja koja smo imali na promociji. A očekivanja Herceg Novog, koji odavno vapi za nekom značajnijom investicijom, su da konačno dobije jednu, pa ako to već nisu dobri hoteli, može i dobar ljetni bazen u sred gradske luke. Više struko koristan objekat za ovaj grad. Posebno što, kažem, Jadran je to zaslužio, Jadran je gradski klub i u tom smislu apsolutno imali smo podršku i Direkcija za javne radove i svi oni koji su nastojali da dođe se do ovog bazena, imali su apsolutnu podršku opštine. Dakle, ekskluzivni otvoreni bazen u gradskoj luci, koja je sve osim ekskluzivna, simbol je odlične saradnje opozicione opštine i vlade. Pa u tom kontekstu predsjednik države kaže da se sa opozicijom može razgovarati i o identitetskim pitanjima, ali da smo u vremenu u kojem su druge stvari mnogo važnije. Naravno, ne treba identitetska pitanja zanemariti, ali mislim da smo u vremenu kome je ekonomsko-socijalna tema primarna i da bi trebali svi zajedno da uložimo napor da što bolje postaknemo ekonomski ambijent Crne Gore, da vratimo atraktivnost našeg prostora, iako smo u regionalnom smislu jednom prostoru koji ukupno izgubio atraktivnost. Upravo će na atraktivnosti Hercegnovski škver mnogo dobiti ovim bazenom. Tako smatraju svi uključeni u njegovu izgradnju, a koliko će 4 miliona vrijedna investicija finansirana od svih građana Crne Gore doprinijeti opštem razvoju Herceg Novog i naše zemlje, ostaje da se vidi.